Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u Novosadsku hroniku televizije Melos. Za našu zlatnu košarkašicu Maju Škorić, koja nam je donela zlato sa evropskog prvenstva, upriličen je svečani doček u gradskoj kući. A u arhivu Vojvodine je otvorena izložba i prikazana knjiga koja je deveta po redu u ediciji Prisjedinjenja. Opširnije na date teme gledat ćete odmah nakon vesti koje su obeležile današnji dan. Pokrajinska vlada je na posljednjoj sednici opredelila 76 miliona dinara za potrebe adaptacije i opremanja zdravstvenih ustanova u Vojvodini. Delta soj korone glavna je tema u javnosti već nekoliko meseci jer je mnogo zarazniji i lakše se prenosi. Udruženje građana Novi Sad po sedmi put organizuje projekat Svim srcem za osmeg deteta. Konačni rezultati male mature za buduće srednjoškolce znaće se sutra, u narednim danima učenici popunjavaju listu želja. Roaming između Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije i Albanije od danas je ukinut. Zbog radova na mreži, Elektrovojvodina će sutra isključivati potrošače u delovima Novog Sada i Sremske Kamenice. Sutra promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i u većem delu zemlje suvo. U Novom Sadu sutra promenjivo oblačno, ali uz mogućnost kratkotrajnih pljuskova povremeno. Maksimalna temperatura oko 23 stepena. Pokrajinska vlada je na posljednjoj sednici opredelila 76,3 miliona dinara za potrebe adaptacije i opremanja zdravstvenih ustanova u Vojvodini. Doneto je rešenje da se specijalnoj bolnici za plućne bolesti dr. Vasa Savić u Zrenjaninu usmeri 30 miliona dinara za adaptaciju i proširenje sistema medicinskih gasova za potrebe kontinuiranog i stabilnog snabdevanja kiseonikom. Institutu za plućne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici usmereno je 27 miliona dinara za opremanje mikrobiološke laboratorije, a Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine 5 miliona dinara za finansiranje investicionog održavanja i opremanja službe za neonatologiju i smeštenog prostora za majke pratilje. Na sednici je doneto i rešenje da se Institutu za onkologiju Vojvodine usmeri 14 miliona dinara za nabavku opreme za potrebe sva tri instituta u Sremskoj Kamenici. Pokrajinska vlada opredelila je Srpskom narodnom pozorištu 62,4 miliona dinara za zamenu postojećeg čilera s rashladnim agregatima u verziji toplotne pumpe i 15,5 miliona dinara za rekonstrukciju dekorativnog osvetljenja. Pokrajinska vlada finansiraće sa 36 miliona dinara prvu fazu radova na obnovi objekta Srpske pravoslavne crkvene opštine u Novom Sadu. Delta soj koronavirusa glavna je tema u javnosti već nekoliko meseci jer je mnogo zarazniji i lakše se prenosi. Stručnjaci kažu da je verovatno već prisutan u Srbiji, samo još uvijek nije zvanično registrovan u laboratoriji. Da će delta soj stići i kod nas bilo nam je jasno od trenutka kada se pojavio u svetu, verovatno je već u cirkulaciji i neizvesno je samo kada ćemo ga zvanično izolovati, rekao je virusolog i mikrobiolog dr. Milanko Šekler. On je podvukao da razloga za bojazan nema. Delta soj se lakše prenosi, ali u odnosu na druge mutacije samo uzrokuje drugačiju kliničku sliku. Nije smrtonosniji od ostalih sojeva. Oboleli imaju glavobolju, boli i grlo ili osjećaju da je suvo. Nema visoke temperature, gubitka čula, mirisa i ukusa. Primećeno je da kod starijih može da izazove obilno lučenje sekreta iz nosa, rekao je dr. Šekler, i podsjetio da su najefikasnija zaštita vakcinacija, nošenje maske i održavanje distance. Previše smo se opustili i mnogi više ne nose maske. To je veliki problem, pogotovo za ljude koji su na najvećem udaru, a to su oni koji još uvijek nisu vakcinisani. Zato apelujem da oni koji se nisu imunizovali to što pre urade, a maske je neophodno da se nose u svakoj prilici. Da je vakcinacija najbolja zaštita, svedoči primjer Velike Britanije, gdje 80% građana primilo prvu dozu cepiva, tako da je među novozaraženima broj vakcinisanih i revakcinisanih svega 1 na 100, rekao je on. Udruženje građana Novi Sad po sedmi put organizuje projekat Svim srcem za osmeg deteta koji je osmišljen kao boravak dece sa Kosova i Metohije kod njihovih vršnjaka u Novom Sadu. Ove godine domaćini će biti učenici osnovne škole Dušan Radović koji će u periodu od danas do 4. jula u svoje domove primiti nove drugare sa juga Srbije. Vojvođani će tom prilikom ugostiti 10 dece uzrasta od 12 do 14 godina iz opštine Štrpce. Animacija najmlađih ovom akcijom od velikog je značaja kako za goste, tako i za same domaćine i njihovo okruženje. Događaj planirani projektom Svim srcem za osmeg deteta obuhvataju prisustvo na nastavnim i vannastavnim aktivnostima u školama, posetu kulturno-istorijskim znamenitostima Novog Sada, Karlovaca i Fruške Gore, bavljanje različitim sportskim igrama, ali i uživanje u sadržajima zabavnog karaktera. Cilj projekta je da se kroz druženje i razne aktivnosti deca rasterete teške svakodnevice, koje je već duže vreme sastavni deo njihovih mladih života na Kosovu i Metohiji. Konačni rezultati male mature za buduće srednjoškolce znaće se sutra, u narednim danima učenici popunjavaju listu želja. Liste želja se mogu popuniti preko portala www.mojasrednjaškola.gov.rs, ali to važi samo za one škole koje imaju elektronski dnevnik, dok će se popunjavanje liste želja u papirnoj formi vršiti 3. i 4. jula u školama.
Pomoćnik ministra prosvete za srednje obrazovanje Miloš Blagojević poziva učenike da iskoriste sve mogućnosti i popune svih 20 želja kako se ne bi slučajno desilo da neko ostane neraspoređen. Prvih 5 mesta neka iskoriste za ono što bi najviše želeli, bez obzira na broj bodova, kaže Blagojević, koji navodi da bodovi pokazuju da je ove godine završni ispit bolje urađen. Kaže da je to u skladu sa instrukcijama koje je resorni ministar Branko Ružić uputio i da se može očekivati da će prag za upis u srednje škole biti malo veći. Upis se može obaviti elektronskim putem i u školama 12. i 13. jula, dok će se 11. jula objaviti tačna raspodela po listama želja. Roaming između Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije i Albanije od danas je ukinut, potvrdio je pomoćnik ministra trgovine, turizma i telekomunikacija Milan Dobrijević. On je naglasio da su cene usluga mobilne telefonije izjednačene za sve navedene zemlje, ali je zamolio građane da se pre puta kod svojih operatora informišu o detaljima zbog različitih paketa usluga koje imaju, kako ne bi dolazilo do nesporazuma i neprijatnosti. Dobrijević je rekao kako ne postoje suštinska ograničenja u pogledu korištenja usluga mobilne telefonije, ali je dodao da je po ugledu na zemlje Evropske unije uvedena politika fair korišćenja. Ona se svodi na to da korisnik ne treba pretežno da boravi u drugoj zemlji i da tamo koristi karticu operatora iz svoje matične zemlje. Ako idete na more na 10 ili 20 dana, ne može doći do situacije sa ne fair korišćenjem kartice, jer se ponašanje korisnika uzorkuje na 4 mjeseca, naglašava Dobrijević. On je objasnio da ukoliko u tom periodu dođe do pretežnog ili isključivo korišćenja kartice srpskog operatora u nekoj od navedenih okolnih zemalja, tada će ga operator opomenuti. Korisnik nakon toga može da koriguje svoje ponašanje, tek ukoliko ne postupi po upozorenju, operator ima pravo da naplati naknadu za roaming, ali ne očekujemo da će se to događati u praksi, naveo je Dobrijević. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, Elektrovojvodina će sutra isključivati potrošače u delovima Novog Sada i Sremske Kamenice. U Novom Sadu od 8 do 10 sati ulice Heroja Pinkija, Jerneja Kopitara, Mornarska i Ćirila i Metodija. Od 9 do 11 sati Sent Andrejski put, Stevana Aleksića i Primorska. Od 11 do 13.30 Sime Matavulja, Mornarska, Jerneja Kopitara i Laze Lazarevića. U Sremskoj Kamenici od 8.30 do 14 časova delovi ulica Moše Pijade, Svetozara Miletića i Vladimira Nazora. Nakon osvojenog evropskog prvenstva u košarci, naša reprezentativka Maja Škorić dočekana je u gradskoj kući. Ovo je njena druga medalja sa evropskog prvenstva nakon što je 2019. godine za našu zemlju sa reprezentacijom osvojila bronzu. Srpska reprezentativka kaže da je ponosna što je građanka Novog Sada i što je zlatom obasjala jedan od najlepših gradova u Srbiji. Hvala vam na ovom lepom prijemu. Stvarno sam ponosna što sam građanin ovog predivnog grada i drago mi je što sam donela ovu zlatnu medalju da obasjam ovaj naš divan grad, ja mislim jedan od najlepših u Srbiji, ako ne i najlepši. Hvala vam još jednom na prijemu, ovo je stvarno lep gest, nadam se da će biti još ovakvih povoda. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević u svoje lično ime, ali i u ime svih sugrađana čestitao je košarkašicama, selektoru i celom timu na uspesima, konstatujući da su naše košarkašice otišle tiho na prvenstvo, a vratili su se sa mnogo pompe i buke. Ako može da se bira, uvijek je tako bolje, bez velikih očekivanja, a sa fenomenalnim rezultatima. Rad, kvalitet, odricanje i kontinuitet i na ponos svih nas i očigledno smo se uželjeli svih pobjeda i retko koja država, retko koji narod, a u ovom broju koliko nas ima, nažalost nema nas previše, nema nas dovoljno, može da ostvari velike uspehe i u kolektivnim pa i u individualnom sportu. I to je zaista teško da možete da imate i Đokovića i Jokića i onda da vam odu košarkašice pa postanu prvakinje kontinenta. Teško da to neko drugi može da kaže sa 7 miliona stanovnika ili... Osvojena medalja, prema rečima naše reprezentativke, treba da bude podstrek za mlađe naraštaje da se bave košarkom i nastave tradiciju osvajanja. Eto, sad sledi nam i olimpijada, ne bih ništa da obećavam, ali sigurno da ćemo dati sve od sebe da donesemo još jednu medalju, pa kojim god da sjajem bude ona sjajila. Nadam se da će ovo biti povod za sve naše naslednice buduće da i naše sugrađanke, male novosađanke, da jednog dana i one budu na mom mestu. To nam je onako jedan od najvećih ciljeva, sve što dolazi u budućnosti. U toku su pripreme za olimpijadu, a od naših zlatnih košarkašica se očekuje mnogo, a one nam, kako Škorićeva kaže, obećavaju da će dati sve od sebe da u Srbiju donesu olimpijsku medalju, ma kojom bojom ona sijala.
U galerijskom prostoru Arhiva Vojvodine otvorena je izložba i predstavljena knjiga koja nosi naziv 39 dana koji su promenili Banat, Srpski narodni odbor u Velikom Bečkareku 1918. godine, čiji su autori direktor Muzeja prisjedinjenja, arhivski savjetnik i kustos, istoričar Zoran Veljanović i arhivska savjetnica Vanda Vojvodić-Micova. Kroz muzejsku postavku i knjigu prvi put će se javnosti predstaviti jedan od 211 narodnih odbora čiji su članovi učestvovali na Narodnoj skupštini Srba, Bunjevaca i ostalih Slovena u Novom Sadu 25. novembra 1918. godine. Autorka knjige Vanda Vojvodić-Micova rekla je da je ovo prvi zajednički projekat, ali da tema još uvijek nije iscrpljena i da ima još mnogo planova. Da vam kažem da ovi zapisnici sadrže podatke koje se tiču uspostavljanja nove vlasti, to je izbacivanja austro-ugarske vlasti, formiranju novih organa, pripreme za veliku narodnu skupštinu. Također imamo podatke i da su oni želeli da se sjedine direktno u Kraljevini Srbiji. Ne samo da imamo zapisnike, već imamo i ostalo, što bismo mi arhivisti rekli, praktičnu dokumentaciju koja svedoči kako su se ove promjene odrazile na obične ljude. Prema rečima direktorke Muzeja Vojvodine Tijane Stanković-Pešterac, ovom knjigom se dopunjuju saznanja koja se odnose na važan deo srpske istorije iz perioda prisjedinjenja 1918. godine. Ova knjiga je u stvari deo plana i programa Muzeja Vojvodine kojom se nekako obeležava prisjedinjenje. Zoran Veljanović se tom temom bavi sa više aspekata i zapravo to je deveta knjiga u ediciji prisjedinjenja 1918. čiji je naslov zapisnici Srpskog narodnog odbora u Velikom Bečkareku 1918. godine. I time se nastavlja u stvari sa publikacijama koje se bave upravo temom oslobođenja i ujedinjenja 1918. Direktor Istorijskog arhiva Novog Sada, Petar Đurđev, skrenuo je pažnju na značaj Srpskog narodnog odbora i njegovu ulogu u vremenskim okvirima njegovog delovanja. Su polako počeli da se kidaju ti nevidljivi lanci ropstva, cenzure i progona. Neko je trebao prvi da skupi hrabrosti i da započne političko organizovanje Srba na prostoru Severnog Sava i Dunava. Podsjetit ću vas, proći će još dosta vremena pre nego što se konačno utvrde granice i potvrdi mir između poraženih i pobednika u Prvom svjetskom ratu. Što znači da ti ljudi nisu znali ovo što mi znamo danas. Kako će se završiti, gdje će se povući granica, a oni su rizikovali sve svoje, i živote svojih porodica, svoje lično bogatstvo, karijere, ali su bili spremni da u tom odlučujućem, gibajućem momentu budu ti koji su preuzeli inicijativu i kroz tu inicijativu zajedno sa pobedonosnom srpskom vojskom izvojevali da se nekadašnje oblasti srpskog vojvodstva prisjedine prevashodno Kraljevini Srbiji. Izložba i knjiga prikazuju i opisuju svu dramatičnost događaja koji prati prisjedinjenje Banata, Bačke i Baranje Kraljevini Srbiji 1918. godine na prelomu vekova i promjeni imperijuma na vojvođanskim prostorima. Izložba je otvorena u arhivu Muzeja Vojvodine, a svi zainteresovani mogu da je posete svakog radnog dana u radno vreme arhiva. Sutra promenjevo oblačno sa sunčanim intervalima i u većem delu zemlje suvo, samo na jugu, jugozapadu i zapadu Srbije povremeno pljuskovi sa grmljavinom. U Novom Sadu sutra promenjevo oblačno uz sunčane intervale, ali uz mogućnost kratkotrajnih pljuskova povremeno. Minimalna temperatura oko 16, maksimalna dnevno oko 23 stepena. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija može uzrokovati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova i poremećaja sna. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje pažnja. Vodostaj Dunava kod Novog Sada je u opadanju, danas iznosi 244 cm, 6 cm manje nego juče. Temperatura vode 26 stepeni. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Ovo je sve za danas. Pratite nas i dalje. Ekipa Novosadske hronike televizije Mjelo želi vam prijatno večer.